Kompleks Zapadni Kej u Pirotu, čija je izgradnja počela sredinom maja, gradiće se narednih 5 godina. Pored stambenog prostora predviđena je izgradnja i poslovnog prostora u jednoj od zgrada, u prizemlju druge biće vrtić, a u trećoj fitness centar. Prošlo je skoro 2 mjeseca od kako smo počeli sa iskopom. I naravno vidite da projekat napreduje čak, rekao bi, boljom dinamikom nego što smo i sami planirali, tako da ćemo do kraja avgusta mjeseca već imati objekat završen u fazi grubih građevinskih radova, a naravno bit će i pokriven. Što znači da će do kraja oktobra mjeseca svi armiračko-betonski i zidarski radovi biti završeni, rekli bi čak i pre rok. Prva zgrada u Pirotu, i ne samo u Pirotu i šire, koji će imati tu beli licencu energetske efikasnosti, što, ajde kažem, prostim rečima podrazumeva da će svi korisnici ovog stambenog prostora imati čak za 50% niže troškove. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić na polaganju kamena temeljca rekao je da podržava sve investicije koje vode ka razvoju grada. On je važan zbog toga što će tu biti jedan veliki trgovinski objekat Lidla koji očekujemo u toku naredne godine, a ja mislim da je stanogradnja veoma važna za razvoj jednog grada jer pokreće mnogo drugih propratnih industrijskih aktivnosti. Pored toga, sadržaj koji fali Pirotu da bi još više podigao kvalitet života ljudi koji žive u našem gradu jeste neki one-stop shop ili neki retail park sa objedinjenim radnjama malo poznatijih brendova i mislim da za to ima mesta i tamo. Nadam se će to također u Pirotu konačno da se desi. Vrednost radova u prvoj fazi je oko 1 milion evra. Do kraja realizacije projekta biće uloženo oko 5 miliona evra. Cena novogradnje u Pirotu iznosi po metru kvadratnom od 650 do 750 evra. Svi zainteresovani koji žele da nađu svoj prostor u kompleksu Zapadni Kej, metar kvadratni platit će od 750 do 800 evra. Pitali smo Piroćance da li je cena stambenog kvadrata pristupačna. Zbog primanja koja sad baš i nije pristupačna, malo je skuplje. Za naše primanje u Pirotu to je malo veća cena. A sa obzirom kako mladi nemaju posla, žive od bakine i dekine penzije, ne znam kako će smoći snage da kupe takav stan. Zavisi prema džepu, koji ima veći džep, možda je pristupačna. Prema primanja nije pristupačna. Pristupačna. Za period od 5 godina, koliko će trajati izgradnja kompleksa, na ovoj lokaciji bit će sagrađene 4 zgrade sa 10.000 metara kvadratnih stambenog prostora i sa oko 120 stambenih jedinica.